Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da su učenici Bjelopoljske gimnazije, gimnazije Milo Dobrašinović, postigli sjajne uspjehe na nedavno održanom državnom takmičenju u Podgorici. Svake godine se održava državno takmičenje kao i olimpijada znanja i učenici Bjelopoljske gimnazije uzmu učešće na tim smotrama znanja. Kao po pravilu i dobroj praksi, svake godine se vratimo i sa određenim brojem nagrada. Ovo je jedna od posebnih godina, godina beričetna, tako da kažem, jer su učenici Bjelopoljske gimnazije zavrijedili rezultate možda najbolje do sada kako učestvujemo na državnim takmičenjima i olimpijadama znanja. Oni su pravi reprezent Bjelopoljske gimnazije, oni su pravi reprezent Bijelog Polja, a i države Crne Gore, jer dosta ovih učenika koji su danas ovdje, tako je bilo i prethodnih godina i bit će u buduće, predstavljat će Crnu Goru na smotrama znanja širom Europe i svijeta. Sa zadovoljstvom pozdravljam i mentore nagrađenih učenika, jer bez njihove sugestije, pomoći i podrške i naši učenici ne bi mogli postići ove rezultate. Još jednom se pokazalo da je gimnazija Miloje Dobrašinović u Bijelom Polju hram znanja i da učenici osnovnih škola koji upišu Bjelopoljsku gimnaziju ne pogriješe. Ovo je još jedan poziv svršenim učenicima 9. razreda da izbor njihov bude Bjelopoljska gimnazija, jer je ona i kadrovski i infrastrukturno opremljena da pruži sve neophodno što učenicima treba, da se iskažu na svim poljima, odnosno na terenima gdje su najjači. Ja danas kao neko ko je na čelu ove vaspitno-obrazovne ustanove sam počastovan i ne mogu da nađem riječ kojom bi izrazio zahvalnost i čestitao ovim mladim ljudima kao i njihovim mentorima. Ja ispred sebe danas gledam ove mlade ljude, to su budući ljekari, ekonomisti, pravnici, inženjeri, dakle, neko ko će biti dobar čovjek i neko ko će biti nosioc razvoja društva, ne samo Bijelog Polja, nego i države Crne Gore. U nadi da će se svi njihovi ciljevi ostvariti, škola će biti uvijek uz njih, davat ćemo im podršku u granicama svojih mogućnosti. Škola će naći i način da se odužujem učenicima, da ih nagradi, da ih pohvali. To će uraditi Ministarstvo prosvete kao i prethodnih godina, a i lokalna samouprava koja je imala razumijevanje da prepozna talente i da im izađe u susret. Ovdje danas sa nama 12 nagrađenih učenika. Osvojili smo sljedeće nagrade. Vasilije Vuković, prvo mjesto u pitanju geografije. Amir Kolić, drugo mjesto u pitanju matematika. Ajlan Zajmović, treće mjesto u pitanju je također matematika. Aleksa Matijašević, četvrto mjesto u pitanju je matematika. Pavićević Matija, prvo mjesto u pitanju je fizika. Amina Ćatović, drugo mjesto u pitanju je biologija. Igor Popović, prvo mjesto u pitanju je istorija, kao i Tomica Vojnović, također istorija. Uroš Rabrenović, četvrto mjesto u pitanju je također istorija. Debata, Vladan Vukić, treće mjesto u pojedinačnoj konkurenciji, ruski jezik. Elena Lopušina prvo mjesto i Ana Kovačević drugo mjesto, također ruski jezik. Dakle, ovo je jedna od rekordnih godina kada je učešće naših učenika u pitanju. Moje ime je Kolić Amir, učenik sam drugog razreda gimnazije Miloje Dobrašinović i osvojio sam drugo mjesto iz matematike u kategoriji prvog i drugog razreda. Evo, upravo danas baš škola vam dodjeljuje nagrade, ti si jedan od onih najboljih. Kako je osjećaj znati da je cijela škola i svi profesori zapravo da su s tebi, da čije ne ide poslaju za rezultat? Osjećaj je stvarno, jednostavno reći, nevjerovatno. U smislu da baš mi je drago što vidim ne samo i kroz mene, nego i kroz druge učenike, da škola, a i profesori su spremni da se požrtvuju za učenike koji se izdvajaju i da im pomognu da naprave neke bolje rezultate. Škola to radi već godinama, kao što je direktor pomenuo, mi imamo tu neku već tradiciju osvajanja dobrih rezultata na državnom takmičenju i nadam se da ćemo uspjeti da je nastavimo, naravno s pomoć mentora koji su se do sada pokazali u učenju. Evo, čuli smo od direktora da je zapravo ovo jedan najbolji godina i generacija do sada, vjerujem da ti je to neko zadovoljstvo još veće. Zadovoljstvo mi stvarno jeste još veće. Meni je drago kada škola generalno na čitav nivou uzme veliki uspjeh i baš mi je drago što će mnogi moji drugari odavde iz Bijelog Polja imati šansu, kao što smo ja iz matematike, Matija Pavićević iz fizike, predstavljati Crnu Goru na međunarodnim takmičenjima, kao što je Balkanska matematička olimpijada, svjetsko takmičenje, internacionalna matematička olimpijada i internacionalna olimpijada iz fizike.
Eto, da li su već poznati datumi tih takmičenja i šta ti se očekuješ? Pa, znam samo za internacionalnu matematičku olimpijadu da će se održavati u julu i nadam se da ću, pošto je to stvarno takmičenje koje je veoma prestižno, to je najveće međunarodno takmičenje i nivo znanja potreban je stvarno veliki i nadam se da ću uspjeti da predstavim Crnu Goru u dobrom svijetu. Ja sam Elena Lopušina, treći razred gimnazije Milorad Krašinović. Ove godine sam osvojila prvo mjesto na državnom takmičenju znanje iz ruskog jezika u kategoriji učenika trećeg i četvrtog razreda. Da li je bilo teško doći do prvog mjesta, jer da li si ti sama nekako vjerovala da može biti u prvoj Crnoj Gori? Pa eto, najvažnije je prvo vjerovati u sebe, naravno da sam vjerovala, je nekako moje spremanje ide od devetog razreda osnovne škole, kad sam i osvojila prvi put prvo mjesto. Zatim svih ovih godina uz razne mentore koji su me podržavali. Ko ti je bio najveća podrška ovoga puta? Pa, u devetom razredu sam imala nekako najveću podršku što se tiče svoje porodice, naravno od tad pa do sad. A što se tiče profesora i mentora, Vera Joksimović je nekako ulila meni to znanje na početku. I od tada pa do sada to je bilo samo dograđivanje mog znanja. Eto, neko naravno takmičenje i koliko ti znači podrška škole? Pa, mnogo mi znači, jer podrške ne bismo bili tu gdje jesmo. Sljedeća olimpijada koja prestoji jeste u maju ove godine. Nisu ova olimpijada koja će se održati u Novom Sadu. Mnogo zemalja će učestvovati tako, u toj olimpijadi, tako da biće velika konkurencija i spremanje. Da li vjeruješ da možda možeš ponoviti uspjeh kao na drugu? Naravno da je. Moje ime je Vasilij Vuković, učenik sam trećeg razreda gimnazije Milorad Krašinović i osvojio sam novogodišnjem državnom takmičenju iz geografije prvu nagradu. Koliko rada, truda i odricanja je trebalo da bi upravo došao do tog prvog mjesta? Pa, mnogo truda i rada, prije svega jer kao i svemu životu, geografiji, nauci pristupam maksimalno ozbiljno i bio sam posvećen i vjerovao sam od početka do kraja u moj uspjeh i na kraju se sam trud i rad isplatio za to. Koliko ti znači podrška škole, profesora, prijatelja, što su oni kazali, da li su oni ponosni na tebe? Pa sigurno dobio sam čestitke i većine profesora i porodice, zadovoljni su i mojim rezultatom kao što sam i ja i eto. Da li je to bilo prvo takmičenje ili si je ranije učestvovao? Učestvovao sam i ranije na takmičenju, prošle godine sam bio peti na istom takmičenju, ove godine sam popravio rezultat. Prvi sam i nadam se još uspješnijim rezultatima.